Vojvodina beleži porast broja turista kako domaćih, tako i stranih. Kada je reč o domaćim turistima, njih je po podacima Privredne komore bilo 264.508, što je za 25% više nego lane, dok je 250.709 stranih turista u prvih 9 meseci došlo u Vojvodinu. Za prvih 9 meseci od januara do septembra zabeležen je porast turista. Dolasci su zabeleženi u iznosu od 515.000, što je porast oko 60%, tačnije 59,6% dolazaka turista. Naravno, dolazimo ponovo do izjednačenog broja domaćih i stranih turista i ove godine u odnosu na prethodnu, a ono što je značajno kada pričamo o noćenjima, Vojvodinu je posetilo otprilike blizu 1,5 miliona noćenja ostvareno kada su i domaći i strani turisti u pitanju. Najveću posećenost zabeležili su Novi Sad, Subotica i Palić, najposećenija banja bila je Vrdnik. Ono što je značajno naglasiti jeste svakako da je banja Vrdnik najposećenija banja i nalazi se na trećem mestu kada su broj poseta u Srbiji u pitanju. 53. Međunarodni sajam turizma održat će se od 17. do 19. novembra u salama Novosadskog sajma, gde posetioca očekuje bogata ponuda. Očekuje vas brojni programi i prezentacije. Sa turističkom organizacijom Vojvodine nastupa još 20 lokalnih turističkih organizacija i brojni drugi privrednici, a u okviru naše kampanje posetioci sajma će imati priliku i da se upoznaju sa bogatom vojvođanskom gastronomijom i svakako da vide da li smo dobre destinacije kroz hranu i priču o hrani izabrali za promociju ove godine. U trci za najviše priznanje za promociju, razvoj, kvalitet i unapređenje turizma u Srbiji, Turistički cvet, koji već tradicionalno svake godine organizuje i dodeljuje Turističke organizacije Srbije, ove godine učestvuje 95 kandidata u 7 različitih kategorija. Između ostalih, tu je i Turistička organizacija Vojvodine, za koju možete glasati putem web stranice www.turistički-cvet.rs.